otvorenje prvog zvaničnog fan shopa fudbalske ili nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine koji se otvara pod pokroviteljstvom nogometnog fudbalskog saveza naše zemlje. U ciklusu u kojem smo, slobodno možemo reći, možda najbliži odlasku na veliko takmičenje ovoga puta na prvenstvo svijeta u Brazilu, ovo je još jedan doprinos nogometnog, odnosno fudbalskog saveza svima vama koji vole našu reprezentaciju i koji žive za onaj dan kada će i Bosna i Hercegovina napokon doći na jedno veliko takmičenje. Ja vas molim da velikim aplauzom pozdravite predsjednika nogometnog saveza Bosne i Hercegovine, gospodina Vredina Dinu Dedića, kapitena reprezentacije Bosne i Hercegovine, Emira Stvanića i Edina Džeku. Dakle, ovo je trenutak kada će njih trojica zvanično otvoriti fan shop, zvanični, dakle, fan shop nogometne fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine. Dragi gosti, dame i gospodo, dozvolit ćete da iskoristimo i ovu priliku da pa jednom lijepom slikom nogometni savez, nogometni fudbalski savez Bosne i Hercegovine čestita rođendan čovjeku koji će u petak, ne znam, jedan ili dva dati, našem Edinu Džeki. Nogometni savez organizovao je veliku tortu povodom Edinovog rođendana, tako da nakon završetka ovog oficijalnog dijela pozivamo vas da zajedno sa našim Džekom proslavimo njegov rođendan. Još jedan aplauz za savez i za Džeka. Nogometni savez Bosne i Hercegovine ima još poklona. Jedan je za... Evo ovdje stanite, dečko. Adnan Čatić. Adnan Čatić će od našeg saveza dobiti dres sa njegovim imenom i prezimenom. Gospodin Begić ga upravo uručuje, mislim, dres. A... A imamo još jedno izrađenje za... Pođi gledati ovaj. Slobodno, nemoj se plašiti. Jedan dres za... Dobro. Imamo jedan dres za Adanovog sina, Felixovog, kako god želite. Jedan aplauz za nogometni savez, a i za Adnana Čatića. Ja bih zamolio Jasmina Ligatu, sportskog novinara, oslobođenja i čovjeka koji je direktno infiltriran, kanibolan da kažem, sačekaj, daću ti mikrofon, koji je direktno infiltriran u sve ono što Edin Džeko radi jer je na njegovoj stranici glavni čovjek. Jasmin Ligata ima jedna predivna akcija vezana za Edina Džeku i Adana Čatića. Liga, o čemu se radi? Svi znate da je Edin stavio na aukciju dresove, odnosno majice za moje mahalce i Happy New Year i koje su bile ponuđene i najbogatiji ponuđač je Adnan Čatić koji je platio 11.000 dolara, a donacija ide za dječji dom Bjelave. Ovo je samo još jedna u nizu akcija koje nogometni fudbalski savez radi u humanitarnog
humanitarnih dakle, aktivnosti. Jedna od takvih bila je zajedno sa nevladinom organizacijom Otvorena mreža, kada su, zahvaljujući Džeki i ostalim reprezentativcima i uplatama, spasili jedan život. Pored mene stoji Alen Maslo, dečko koji je bio otpisan, ali zahvaljujući upravo Otvorenoj mreži, reprezentativcima Bosne i Hercegovine. Alen, samo malo. Evo ga, tu je živ i zdrav. Može li uopće igrati, još uvijek navija za Sarajevo, tu gotovo. Dječji dom na Bjelane. Ale, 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 ale.